Poštovani gledaoci i poljoprivredni proizvođači, dobrodošli u Zelenu prognozu. Danas vas informišemo o stanju usevima kukuruza. U Vojvodini usevi kukuruza, u zavisnosti od roka setve, nalaze se u fazi od nicanja do formiranja tri lista. Sada ćemo govoriti o sivoj kukuruznoj pipi. U više regiona, na proizvodnim usevima kukuruza, registrovano je prisustvo sive kukuruzne pipe. Ta štetočina javlja se svake godine na našem proizvodnom području, u manjem ili većem intenzitetu, i može da napravi velike štete. Siva kukuruzna pipa napada veći broj biljaka, ali najveće štete pravi na kukuruzu u početnim fazama razvoja. Razvija jednu generaciju godišnje, a prezimljava u stadijumu odrasle jedinke u zemljištu. Kada se površinski sloj zemljišta zagreje, odrasle jedinke izlaze na površinu, a ubrzo posle toga dolazi do parenja i polaganja jaja. Larve sive kukuruzne pipe ne pričinjavaju velike štete na usevima, već najveće to čine odrasle jedinke. Odrasli primerci sive kukuruzne pipe grizu lišće kukuruza, naročito po ivicama, što može dovesti do smanjenja asimilacione površine i poremećaja u razvoju biljaka. Usevi kukuruza se upravo nalaze u najosetljivijoj fazi kada je u pitanju napad tog štetnog organizma. Preporuka proizvođačima. Redovno obilazite useve kukuruza. Ukoliko registrujete 3-4 pipe na metar kvadratni, preporučuje se suzbijanje, a efikasna je primjena sledećih preparata. Videli ste koje su aktivne materije i doze preporučljive. Poštovani poljoprivredni proizvođači i gledaoci, detaljnije informacije o pojavi štetnih organizama i merama kontrole možete pogledati na sajtu Prognozno-izveštajne službe zaštite bilja Vojvodine www.pisvojvodina.com. Vidimo se sutra u istom terminu na istom mestu. Prijatno! Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo u 2015. godini opredelio je 985 miliona dinara bespovratnih sredstava za investicije u poljoprivredi namenjenih registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Za investicije u voćarstvu raspisan je konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za sufinansiranje nabavke protivgradnih mreža sa i bez naslona za voćarsku proizvodnju na površini od 0,5 do 10 hektara. Bespovratna sredstva dodeljuju se u iznosu do 60% od ukupne vrednosti investicije, odnosno vrednosti opreme. Maksimalan iznos po jednoj prijavi može biti 8 miliona dinara za mrežu sa naslonom, odnosno 4 miliona 930 hiljada dinara za mrežu bez naslona. Pravo na korišćenje podsticajnih sredstava imaju fizička i pravna lica, nosioci registrovanih poljoprivrednih gazdinstava. Konkurs je otvoren do utroška sredstava, zaključeno sa 30. septembrom 2015. godine. Pratite naše konkurse.